Oni su ljudi koje znamo, kojima se divimo. Oni su naši junaci. Što ih čini posebnima? Imaju li super moći? I sa koje su planete? Ne znam, ček da smislim. Nevjerojatna Martina. Bok, ja sam Martina i ovo je moj bio otisak. Imam 25 godina. Mi si ima 8. Martina, reci nam što je bio otisak? Bavim se proizvodnjom i prodajom mikorize, to je moj glavni proizvod i ostalih ekoloških proizvoda za zaštitu i ishranu bilja. Moji proizvodi su namijenjeni za sve biljke, što uključuje i voće i povrće i ukrasno bilje. Kako si se baš na to odlučila? Pa ja sam o mikorizama učila na agronomskom fakultetu, o tome sam pisala svoj završni rad, na koji način funkcioniraju te mikorize, pa sam tako zainteresirala i mamu koja me nakon par godina pitala da joj to nabavim i tu sam se susrela s problemom da nije baš jako popularno i dostupno na našem tržištu, tako da mi je to bila nekakva ideja, ajde idem ja to raditi. Nisam još gotova zapravo sa faksom. Radim zapravo od prve godine faksa nekakve studentske poslove, tako da mi taj neki ritam studiranja i posla nije nešto novo. I eto, ideja je bila tu i jednostavno sam rekla ok, ajde. Osim što si mami htjela omogućiti da ima mikorizu za svoj vrt, što te još potaknulo na poduzetništvo? Roditelji i prijatelji su mi bili velika podrška da sam se zapravo odvažila krenuti u ovu svoju poduzetničku priču. Jedan od motiva da krenem u poduzetništvo je bilo što sam se osvijestila o problemu koji se nalazi oko nas, a to je prekomjerno iskorištavanje ekosustava i nekontrolirano zagađivanje okoliša. Mislim da sam imala dobru ideju i da sam ju dobro realizirala, pa je onda bilo malo lakše odvažiti se zapravo na taj korak. Ovdje i tvoja priča treba biti ispričana. Ako si poduzetnik, prijavi se na program Nevjerojatni i osvoji mentorsku podršku i 5000 eura.